Nakon što je Narodna skupština Republike Srpske kasno sinoć usvojila zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti, a kojim se uređuje svojina koju koriste subjekti koji vrše tu vlast, od potpisivanja Dejtonskog sporazuma uslijedile su reakcije zvaničnika Srpske i BiH. Vlast i opozicija nisu se usaglasile oko ovog pitanja, a da Narodna skupština jedina ima pravo da kroz zakonski okvir odlučuje o imovini Srpske, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Negodovanja u Sarajevu potpomognuta dijelom međunarodne zajednice ne mogu da izmijene Ustav Bosne i Hercegovine i Dejtonski sporazum kojima je pitanje imovine riješeno. Stav Republike Srpske neće biti izmijenjen kada je u pitanju imovina, a što se tiče Osmorke, mi ostajemo na principima potpisanog sporazuma. Novi zakon o nepokretnoj imovini štetan je za Republiku Srpsku i njene interese, tvrde ovo u Partiji demokratskog progresa. Smatraju oni koji pozivaju na jedinstvo izmijenili su zakon u odnosu na prvobitni usvojen u februaru ove godine, dodajući u novi zakon članove koji su štetni za Republiku Srpsku. Novi zakon o nepokretnoj imovini su izglasali poslanici vlasti koji kao i uvijek po uzoru na svog šefa pokleknu pred onim čemu su se navodno opirali. Do juče su horski galamili o Kristijanu Schmidtu kao njemačkom turisti, a onda su nas doveli u situaciju da se turisti povinuje i naše najviše zakonodavno tijelo. Novi zakon o nepokretnoj imovini je izglasan i iz straha od Ustavnog suda, za koji je upravo njihov šef govorio da odluke te institucije nisu bitne. Ispostavi se kao i uvijek da je stvarnost potpuno suprotna od onoga što oni pričaju, a da iza velikih riječi stoje mizerna djela. Iako je Narodna skupština Republike Srpske usvojila zakon po kojem sva nepokretna imovina koja je na teritoriji Srpske, a koju vlast koristi za ekonomski razvoj, bude u vlasništvu Republike Srpske, iz federacije i dalje tvrde da je Bosna i Hercegovina titular cjelokupne državne imovine. Bošnjački član predsjedništva Denis Bećirović ranije je najavio da će, bude li zakon usvojen, podnijeti apelaciju Ustavnom sudu BiH. Neupitni kontinuitet između Republike Bosne i Hercegovine i današnje države Bosne i Hercegovine nedvosmisleno upućuje na zaključak da je državi Bosne i Hercegovini prema sporazumu o sukcesiji data državna imovina navedena u tom sporazumu, to jest da je Bosna i Hercegovina titular te imovine. Nikakve neutemeljene izjave Dodika ne mogu promijeniti elementarne ustavnopravne činjenice. Država Bosna i Hercegovina i državna imovina su svetinje koje ne mogu biti predmet nikakve političke trgovine. Da bi svi procesi bili zaustavljeni ukoliko bi imovinska pitanja na nivou Bosne i Hercegovine bila riješena tako da BiH upravlja svim imovinskim pitanjima od lokalnih zajednica, entiteta i kantona do nivoa BiH, smatra predsjednik NDP-a Dragan Čavić. Čavić kaže da je prethodnom odlukom da se ospori zakon o nepokretnoj imovini Ustavni sud u potpunosti sproveo odluku SDA. Podsjetimo, parlament Srpske još u aprilu vratio je Ustavom zagarantovanu nadležnost. Međutim, zakon o nepokretnoj imovini Srpske Ustavni sud u septembru je osporio.